Treći Leskovački internacionalni festival Live 3 biće održan od 27. do 31. oktobra u Leskovačkom kulturnom centru. Najavljeno je na današnjoj konferenciji za novinare. Tokom 5 dana trajanja festivala biće prikazano 36 filmova u 4 programa. Novi srpski film, migracije, dokumentarni kratki i već nagrađeni. Selektor ovogodišnjeg festivala je Goran Gocić. Kako je naglasila direktorka Kulturnog centra Leskovac Tamara Gojković, treći Live festival podržan je od Ministarstva kulture Republike Srbije i grada Leskovca. Festival će ove godine biti podeljen u 4 kategorije i bit će prikazano ukupno 36 filmova, a ono što je specifično da ove godine imamo čak i svetske premijere, što je, mislim, onako nije baš uobičajeno za naš grad i kažem, nadam se da ćemo nastaviti sa ovakvim tendencijama. Na ovogodišnjem Live festivalu Leskovčani će imati priliku da vide i 3 svetske premijere, najavio je Dragan Jović, urednik filmskog programa Leskovačkog kulturnog centra. Jednu premijeru, svetsku premijeru dugometražnog igranog filma u režiji Miše Tota, to je američko-srpska koprodukcija i gospodin Miša Tot, reditelj, će biti gost na otvaranju, koji će doći iz Čikaga da bi prisustvovao svojoj premijeri, odnosno našoj premijeri svetskoj na festivalu. I imamo 2 svetske premijere, odnosno 2 kratka filma u režiji Aleksandra Nikolića. Reč je o filmovima Glasovi, to je britansko-srpska koprodukcija, i o filmu Kroz kožu i kosti. To je čisto britanska produkcija, dakle u režiji Aleksandra Nikolića, koji trenutno živi i radi u Londonu. U okviru Live festivala svakodnevno će biti predstavljene i knjige o filmu. Umetnički direktor festivala je Slobodan Ćustić. Oficijalni žiri čine filmski autori Darko Bajić, Nikša Sviličić iz Hrvatske i Antonio Mitreski iz Makedonije. Žiri kritike sačinjavaće Milan Špiček, Saša Radivojević i Predrag Milivojević. Kako je najavljeno na današnjoj konferenciji za novinare, ovogodišnji Live 03 trebalo bi da otvori ministar kulture Nebojša Bradić. U Leskovačkom kulturnom centru sinoć su promovisane knjige Dileme i Džilit profesora doktora Dragomira S. Radovanovića. Dragomir S. Radovanović poznat je leskovačkoj književnoj publici po zbirkama viceva iz leskovačkog kraja Šale iz naše male. Kako je sam autor istakao, do sada je napisao preko 100 knjiga iz različitih oblasti. Sinoć promovisane knjige Dileme i Džilit različitog su sadržaja, dok je u knjizi Dileme opisana aktualna politička situacija, u knjizi Džilit predstavljene su dečije igre iz leskovačkog kraja. Sakupio sam te igre kojih smo se igrali kao klinci i koje su sve više zaboravljaju, a mislim da je šteta. Ja u uvodu knjige kažem da gledano na duži rok, ne do 300, 400, 500 godina unapred, mislim da današnja deca neće umeti da hodaju. Čim se rode, odmah na kompjuter, kao da ga uključimo, samo neko video igrice, nema trčanja, nema aktivnosti, mislim da se to lože odraziti na njihov ukupan razvoj. O knjigama Dileme i Džilit profesora doktora Dragomira Radovanovića govorili su Slađana Mladenović, urednik za razvoj kulturnog amaterizma, i profesor doktor Živan Stojković, dok su odlomke iz knjiga kazivali Blagoje Ivanović, glumac, članovi književnog kluba Glubočica i članovi omladinskog dramskog studija Kulturnog centra. Na bazenima Sportsko-rekreacionog centra Dubočica danas je održano gradsko i okružno takmičenje za učenike osnovnih i srednjih škola u plivanju. Savez za školski sport i olimpijsko vaspitanje ovogodišnji je organizator gradskog i okružnog takmičenja u plivanju, koje je iz 12 osnovnih i 4 srednje škole okupilo nešto manje od 150 učesnika. U odnosu na prošlu godinu veći je broj učesnika takmičara za jedno 10 do 15% u odnosu na prošlu godinu. Iako je takmičenje proteklo regularno, organizatore je iznenadio izostanak saradnje čelnika plivačkog kluba Leskovac. Treba da naglasim nesaradnju plivačkog kluba u Leskovcu, koji nije omogućio plivačke staze da se postave
na bazenu. Nadam se da ćemo za naravno takmičenje bolje sarađivati i obezbediti idealne uslove za takmičenje u plivanju. Za 3 prvoplasirana učesnika u svakoj kategoriji Savez za školski sport je obezbedio diplome i priznanja, dok su oni najuspešniji stekli pravo učešća u viši nivo takmičenja. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Protokol K1. Hvala na pažnji i prijatno.